Poštovani gledalci, pratite Zaječarski dnevnik za utorak 20. april. Moje ime je Katarina Golubović, a ovo su vesti dana. Još jedno lice preminulo, još 19 novozaraženih od korone u Zaječaru. Evropska unija po drugi put donirala pomoć turističkom sektoru u dezinfekcionim sredstvima i opremi. U Zaječaru preminuo Momčilo Radenković Moša, osnivač i kompozitor legendarne grupe Zlatni prsti i jedan od osnivača Zaječarske gitarijade. U sredu umereno oblačno i malo toplije, temperatura do 17 stepeni. Na osnovu 70 novoobrađenih PCR i AG uzoraka prema posljednjim informacijama za 24 časa, na teritoriji Zaječara imamo još 19 COVID pozitivnih osoba, odnosno 28,5% od ukupnog broja testiranih, dok je na grudnom odeljenju, nažalost, još jedna osoba preminula. Do sada je zaražavanje virusom COVID-19 u Zaječaru potvrđeno kod 4753 osoba, od kojih 4394 više nema znakova infekcije na testiranju, odnosno smatraju se izlečenima. U Zaječarskoj bolnici od posljedice infekcije virusom COVID-19 trenutno se leči 82 pacijenata, dok je na kiseoničkoj potpori 40 inficiranih osoba. Na odjeljenjima u COVID sistemu preostalo je još 16 slobodnih mjesta za smeštaj COVID-19 inficiranih osoba koje su u stanju neophodne hospitalizacije. Ostali oboleli, bez simptoma ili sa lakšom kliničkom slikom, su u izolaciji ili na kućnom lečenju. Do sada su 14.524 osobe u Zaječaru primile prvu dozu vakcine, dok je 10.409 revakcinisano. A pružaoci turističkih usluga na području Zaječara, hoteli, restorani, privatni sektor koji pruža usluge smeštaja i svi koji posluju u okviru centralnog i informacionog sistema u oblasti ugostiteljstva i turizma dobili su bespovratna sredstva u vidu opreme i dezinfekcionih sredstava u okviru projekta Evropska unija za kulturno nasljeđe. Projekat je usmeren na razvoj turizma kao značajnog privrednog potencijala za ekonomski razvoj Istočne Srbije i Donjeg Podunavlja, a finansiraju ga Evropska unija i Nemačko ministarstvo za ekonomsku saradnju. Turistička organizacija grada Zaječara juče je dopremila u Zaječar kompletnu pomoć za ugostitelje, a već danas je počela sa raspodelom. Direktorka ove ustanove Dragana Gogić-Rajković sigurna je da će ova sredstva u mnogome olakšati posao radnicima u turističkom sektoru kako bi sprečili širenje virusa COVID-19. Cilj ovog projekta je u stvari pomoć da se pomogne turističkom sektoru na nivou čitave naše zemlje, a pomoć se sastoji u dodeli bespovratnih sredstava, sredstava u vidu opreme, isto tako i dezinfekcionih sredstava, jer ta donacija Evropske unije i ministarstva u iznosu od 662.000 eura na nivou naše zemlje će omogućiti svim turističkim radnicima na nivou čitave zemlje da mogu nesmetano da obavljaju svoj posao u smislu primenjivanja svih mera i naravno omogućići im da obezbede bezbedan boravak turista u našim ugostiteljskim objektima. Hotelijeri, ugostitelji i turistički radnici na području Zaječara dobili su različite vrste prskalica, sredstava za dezinfekciju, dezubarijere, beskontaktne toplomere, rukavice, odela i veoma su zahvalni na pomoći, imajući u vidu da je ova grana privrede ekonomski najviše pogođena pandemijom. Biće od velikog značaja. Prvo, osigurećemo nas, goste koje dolaze kod nas, tako da znači će mnogo. I svaka čast turističkoj organizaciji što se setila na ovakav poklon. Hotel Hamburg veliku zahvalnost duguje turističkoj organizaciji grada Zaječara radi donacije svih zaštitnih sredstava i zaštitne opreme koje omogućuju suspenziju ovaj protiv COVID-19 i boljeg boravka i bezbednosti samih naših gosti u hotelu. Samim tim mi se još jednom zahvaljujemo turističkoj organizaciji grada Zaječara. Ova sredstva su obezbeđena od strane Evropske unije i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija kako bi se pomoglo turističkom sektoru u Srbiji i kako bi se turističkim radnicima omogućili uslovi da svoj posao obavljaju nesmetano u skladu sa propisanim merama i da svojim posetiocima pruže bezbedan boravak. U
U Zaječaru je danas sektor preduzetništva Privredne komore Srbije organizovao online događaj pod nazivom Dan otvorenih vrata za preduzetnike, gde su privrednicima predstavljeni programi podrške Ministarstva privrede Republike Srbije, kao i oni koji se realizuju preko Fonda za razvoj Razvojne agencije Srbije i Nacionalne službe za zapošljavanje. A u Srbiji se ove godine obeležava 20 godina od kada je kao izborni predmet građansko vaspitanje uvedeno u nastavne tokove. Prema mišljenju nastavnika, predmet nije bio dovoljno vidljiv poslednje dve decenije, pa su u Zaječaru kod trga Nikole Pašića učenici sa predavačima danas upoznali prolaznike sa važnošću i ciljevima građanskog vaspitanja. Građansko treba da nam zapravo kaže kako to doživimo kao aktivni građani u zajednici. Ne samo u zajednici kao Zaječaru, već u zajednici kao Srbiji, u ono što je najvažnije, zajednici kao svetu. Globalne pojave, kako bih rekla, i sve ono što se dešava u svetu je nešto što prevazilazi granice i našeg grada i naše zemlje. Ovo je pre svega promocija građanskog u onom smislu, ne da bi se deca izjašnjavala za građansko, već pre svega da vidimo šta se i čime se zapravo građansko bavi i šta ljudi zapravo o tome misle. Znate, 20 godina je jako puno vremena prošlo, a nama se čini da ljudi još ne znaju čime se u stvari bavi građansko vaspitanje. Vrlo često se misle se građansko vaspitanje bavi nekim pravima dece, pa onda često roditelji imaju običaj da nas kritikuju, nas nastavnike, vi ste ih naučili pravima, niste ih naučili obavezama. Naprotiv, građansko vaspitanje se baš bavi, kako bih rekla, upoznavanjem mladih sa onim što su njihove obaveze kao građana Zaječara, kao građana Srbije, kao građana ovog sveta. Dakle, mi ne možemo biti samo lokalna priča, prosto svet je tu, on je ispred nas, mladi ljudi nekada mnogo više znaju šta se dešava u svetu nego šta se dešava možda u gradu Zaječaru. Apoteke Adonis Zaječar. Veliki asortiman lekova, dijetetskih suplemenata, bebi opreme, kozmetike i čajeva. Izdavanje lekova na recept i na vojne recepte. Pomagala na nalog. Tim posvećenih profesionalaca je tu da vas posavetuje i odgovori na sva pitanja. Apoteka Adonis 6, Kotlujevac, preko puta Doma zdravlja. Apoteka Adonis 8, Hajduk Veljkova 16, kod Amana. Apoteke Adonis Zaječar. Autoškola Sanja ABC, Hajduk Veljkova 7A preko puta Amana. Obuka vozača u Zaječaru za A1, A2, A i B kategoriju, a u Boru za B, C i CE kategoriju. Ponesi volju, dobit ćeš znanje i spremni smo za polaganje. Uvek je pravo vreme da se na obuku krene. Autoškola Sanja ABC za siguran put do dozvole. Telefoni 060 0444 042 i 063 80 24 23. Juče je preminuo jedan od najznačajnijih zaječarskih muzičara Momčilo Radenković Moša, osnivač, pevač, gitarista i kompozitor legendarne grupe Zlatni prsti, kao i jedan od pokretača Zaječarske gitarijade. Rođen je 1951. godine u Zaječaru, gde je završio srednju tehničku školu. Radio je kao ton majstor u Radio Zaječaru, zatim se bavio ugostiteljstvom, ali će ostati upamćen i kao frontmen grupe Zlatni prsti, popularne širom nekadašnje Jugoslavije. Ova reggae i rock grupa, koja je kasnije promenila naziv u Knockout, izdala je 2 albuma i 7 single ploča. Ostaće upamćene Mošine kompozicije Budi hrabra i Zbogom ostaj mila moja, uz koje su mnoge generacije zaječaraca patile za prvim ljubavima, ali i igre i reggae i Kako da osvojim tebe i mnoge druge.
Momčilo Radenković Moša bit će sahranjen u sredu 21. aprila u 13 sati u Aleji zaslužnih građana na Zaječarskom groblju, a komemoracija povodom njegove smrti bit će održana u ponedeljak 26. aprila tačno u podne u sali Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović. Na internacionalnom takmičenju Viva Harmonika, koje je održano u Aleksincu 19. aprila, učenici osnovne škole Stevan Mokranjac iz Zaječara osvojili su zapažene rezultate. Milica Radulović, učenica prvog razreda harmonike, osvojila je prvu nagradu i 90 poena, a učenik Lazar Jovanović, koji je drugi razred na odseku harmonike, osvojio je drugu nagradu i blizu 89 poena. Učenici su u klasi nastavnika Dušana Đorđevića. Takmičenja su veoma važna da bi škola pokazala svoje potencijale radi trud učenika i nastavnika, posebno u narednim mjesecima, kada će biti organizovan prijemni ispit za nove đake muzičke škole, ističu u ovoj ustanovi. Da podsjetimo, prijave za upis u narednu školsku godinu trajaće do 1. juna 2021. godine, a nakon prijava biće organizovan prijemni ispit za učenike pripremnog i prvog razreda osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru. Prijemni ispit biće održan od 1. do 7. juna. A okružno takmičenje iz Nacionalne ekološke olimpijade, koje je ove godine održano online, donelo je nova priznanja učenicima Zaječarske gimnazije. Natalija Tanić i Milica Jovanović, učenice 3. odeljenja, osvojile su prvo mesto i obezbedile plasman na republičko takmičenje. A pobednica 35. festivala poezije u Zaječaru je Marija Stojanac iz Novog Sada, jednoglasna je odluka članova žirija. Njoj će kao nagrada biti objavljena prva knjiga poezije u izdanju Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović. Na ovogodišnji konkurs radove je prijavilo 28 mladih pesnika, a žiri je odabrao petoro finalista i to su Ksenija Golubović, Maja Stojanac, Miloš Mihajlović, Tatjana Savatić i Aleksandar S. Milovanović. Crveni krst Zaječara u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša u sredu 21. aprila sprovodi još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici u Zaječaru od 9 do 13 sati. Iz Crvenog krsta pozivaju sve humane građane da se odazovu u što većem broju kako bi akcija bila uspešna i kako bi se pružila pomoć onima kojima je to najpotrebnije. A u sredu 21. aprila, zbog radova na sanaciji kvara na instalaciji javnog osvetljenja, bez struje će biti stanari sledećih ulica. Deo Zvezdanske, žitelji Crvene armije do Ljutice Bogdana, Obodna, Kozaračka, Zadarska, Durmitorska, deo ulice Dobrivoja Radosavljevića Bobija, deo Grmečke, Deligradska, Knjaževačka i Meštani dela Bregalničke. Struje neće biti od 13 sati i 30 minuta do 14 časova. Gimnastičarke Zaječara nastupile su u prvom kolu C programa Gimnastičkog saveza Jugoistočne Srbije u Pirotu 17. aprila i osvojile 3 medalje, 2 u pojedinačnoj i 1 u ekipnoj konkurenciji, piše Glas Sporta. Ekipa u sastavu Jovana Živković, Marija Ignjatović i Milica Ignjatović zauzele su 2. mesto ekipno u 4. kategoriji i osvojile srebrno odličje u najstarijoj uzrasnoj grupi, dok je Jovana Živković uspjela da se plasira na državno prvenstvo u konkurenciji učenica srednjih škola nakon što je u Pirotu osvojila zlatnu medalju, dok je njenoj klubskoj drugarici Mariji Ignjatović pripalo bronzano odličje. Ukupno 12 takmičarki iz Zaječara nadmetalo se na takmičenju u Pirotskoj hali Kej u konkurenciji ekipa iz Niša, Kruševca, Prokuplja, domaćeg Pirota, Vlasotinca, Knjaževca i Leskovca. U maju slede novi izazovi za članice gimnastičkog kluba Zaječar, a u pitanju su prvo kolo A i B programa Pionirske lige, koje će prema najavama biti održani u Kruševcu i Kostolcu.
U sredu meteorolozi najavljuju oblačno i malo toplije vreme, temperatura do 17 stepeni. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Srbiji će u sredu biti umereno oblačno i malo toplije vreme sa više sunčanih intervala. Kratko trajna kiša moguća je samo u prepodnevnim satima na jugu i istoku Srbije. Vetar će biti slab do umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 8, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. U Zaječaru u sredu promenljivo oblačno sa više sunčanih intervala i retkom pojavom kiše prepodne. Jutarnja temperatura oko 5, najviša dnevna 17 stepeni. U četvrtak malo i umereno oblačno i suvo, a posle podne na severu i zapadu jače naoblačenje sa kišom i pljuskovima, koje će se u toku noći proširiti i na ostale krajeve. U petak na severu i zapadu pretežno sunčano, u ostalim krajevima oblačno sa kišom. Do kraja nedelje temperatura oko proseka, a početkom naredne sedmice i iznad proseka za ovo doba godine. Bilo bi to sve za današnje izdanje Zaječarskog dnevnika. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno uz naš program.